dobrodošli u službeni prostorij Ministarstva unutrašnjih poslova Zreničko-dobojskog kantona. Danas smo vas pozvali kako bismo vam prezentovali rezultate operativne akcije pod naziva Mreža, koju sprovodi upravo policija i MUP-a Zreničko-dobojskog kantona u saradnji sa kantonalnim tužilaštvom Zreničko-dobojskog kantona i koja je usmjerena na lociranje i lišenje slobode članova organizovane grupe koja se sumnjiči za vršenje krivičnih djela u vezi zloupotrebe opojnih droga i nedozvoljenog držanja oružja. Detaljnije o samim ciljevima akcije, rezultatima, aktivnostima koje se trenutno poduzimaju, kao i saradnji policijskih agencija i drugih institucija koje su učestvovali u sprovođenju ove akcije, će vas u nastavku informisati policijski komesar Semir Šut, tužilac kantonalnog tužilaštva Zreničko-dobojskog kantona Adis Husić, ministar unutrašnjih poslova gospodin Arsenić Nikola i direktor Federalne uprave policije gospodin Dragan Lukač. Gospodo, dobar dan i hvala vam što sa pažnjom pratite ove naše aktivnosti. To nam je jako značajno. Mi smo u proteklih 6 mjeseci aktivno i intenzivno prikupljali dokaze na razotkrivanju kriminalne grupe koja se bavi preprodajom opojnih droga i preprodajom nedozvoljenom trgovinom oružja. Uložen je veliki trud imajući u vidu društvenu opasnost ovih krivičnih djela o kojima sam rekao i koji su bili predmet naše obrade. Napravljen je jedan detaljan plan u saradnji sa tužilaštvom i uz podršku i nadzorom kantonalnog tužilaštva. Dobijene su i naredbe za preduzimanje posebnih istražnih radnji i kao što sam rekao, 6 mjeseci smo intenzivno radili na prikupljanju dokaza kako bismo danas ovu akciju mogli privesti kraju. Mi smo u toku 6 mjeseci obezbijedili dokaze i teretit ćemo lica koja smo danas lišili slobode za oko 500 krivično-pravnih radnji. Obezbijedili smo i materijalne dokaze za to, a u toku provođenja akcije oduzeto je, pored većih količina narkotičkih sredstava i značajan broj municije i vatrenog oružja. Također, provodeći akciju, napravili smo jednu intenzivnu i kvalitetnu saradnju sa drugim policijskim agencijama, Federalnom upravom policije, graničnom policijom Bosne i Hercegovine i policijama Republike Austrije i Savezne Republike Njemačke. Kao rezultat te saradnje razbijene su 2 kriminalne grupe u Austriji i Njemačkoj. Oduzeta je velika količina oružja na graničnom prilazu Brod, pokušaju provoza tog oružja na tržište Zapadne Europe. Na takozvanoj zelenoj granici u blizini Trebinja oduzeto je 50 kg marihuane i postignuti su zaista značajni rezultati. Mi smo danas lišili slobode 34 lica. Za 6 lica ćemo i dalje tragati, on će biti lišeni slobode kada i policijski službenici pronađu. A u toku današnjeg pretresa, dakle do ovog momenta, a molim da imate razumijevanje jer obrada kriminalistička još traje. U toku današnjeg pretresa oduzeli smo 2 kg i 350 g droge koja je asocirana na marihuanu. Oduzeli smo 50 stabljika zasađenih marihuane, 260 g spida, oko 200 komada tableta sa psihoaktivnim supstancama, drobilice vage i pribor za pakovanje i pripremu opojnih sredstava, 5 od vatrenog oružja, 5 pištolja, 6 pušaka, veliku količinu municije različitog kalibra, pribore za konzumaciju i oko 30 mobilnih telefona. Također smo privremeno oduzeli i oko 60.000 konvertibilnih maraka, oduzeli smo 8 automobila i 2 motocikla i u postupku će tužilaštvo
dokazivati da to sve počne iz krivičnog dijela i nadamo se da će to biti i trajno oduzeto. O detaljima razumjet ćete da dalje ne mogu. Ono imate na našem saopštenju inicijale i bit ćemo u prilici da vam danas podijelimo materijal sa video snimcima naših akcija i materijal sa fotografijama dokaza koje sam ja malo prije pobrojao, koji su pronađeni prilikom pretresa. Dakle, da zaključim, uz ono što smo prikupili u proteklih 6 mjeseci, uz ono što smo danas našli prilikom pretresa, možemo biti jako zadovoljni. I treba također još da kažem da ovu akciju ne bi mogli izvesti sami zbog njene obimnosti. Učestvovalo je preko 450 policijskih službenika. Pomoć nesebično su nam pružila Federalna uprava policije. Ovom prilikom se zahvaljujem, pozdravljam direktora Federalne uprave policije koji su stavili sve resurse na raspolaganje. Pomoć nam je pružila i policija kantona Sarajevo, Tuzlanskog kantona, Srednjebosanskog kantona i Federalna zdravstvena i Federalna farmaceutska inspekcija koji u ovom momentu radi na terenu. Od mene toliko, još jednom vam se zahvaljujem na pažnji i izvolite. Zahvaljujemo komisaru. Ukoliko ima eventualno pitanje, slažete se na kraju da idemo sa pitanjima. Sada pozivam tužioca kantonalnog tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona, gospodina Pusića, ali sada vam se obrati. Zahvaljujem. Ja bih se nadovezao na riječi komesara Šuta i rekao da će u nastavku istrage, znači tužilaštvo će u nastavku istrage i dalje opsežno provoditi potrebne određene istražne radnje u cilju kompletiranja ovog predmeta kako bi ovu skupinu, znači ljudi koji smo danas lišili slobode, izveli pred sud. U narednih nekoliko sati uslijedit će upućivanje prijedloga za određivanje pritvora prema nadležnom sudu. Radi se otprilike oko 20 lica. Što se tiče ostalih lica, tužilaštvo će predložiti mjere zabrane napuštanja boravišta i obaveznog javljanja u policijsku stanicu. U nastavku istrage prikupljamo i dalje dokaze i saslušavamo potrebne svjedoke koji se nisu do sad saslušali, kako bi mogli u vrlo kratkom roku podići optužnicu pred nadležnim sudom i u konačnici doći do pravosnažne osuđujuće presude za ova lica kako bi mogli, znači, uputiti na izdržavanje zatvorske kazne za počinjena krivična djela. Eto, toliko. Sada pozivam ministra unutrašnjih poslova, gospodina Arsenića Nikolu, da nam se obrati. Ja vas vi pozdravim, ja neću puno govoriti o rezultatima akcije, jer mislim da vam je dovoljna informacija dala policijski ministar Ministarstva unutrašnjih poslova. Želio bih samo da izrazim i čestitam pripadnicima uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova na uspješno izvedenoj akciji koja je planirana nekoliko mjeseci, kao što ste već upoznati, i da se zahvalim na saradnji policijskim službenicima Federalne uprave policije kantona Sarajeva, Tuzlanskog kantona i Srednjebosanskog kantona koji su zajedno sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova zajedno kantona aktivno učestvovali u provođenju ove akcije. Hvala. Hvala lijepo, prije svega želim vam dobar dan i čestitam prije svega policajcima Zeničko-dobojskog kantona na ovom poslu koji su napravili i ovu aktivnost koja traje već nekoliko mjeseci. Rezultati su vidljivi, tako da vjerovatno se može zaključiti da ono što su ti ljudi napravili je nešto što policija inače treba da radi. Ja sam danas ovdje prije svega da dam podršku djelovanju združenih snaga policijske strukture u Federaciji Bosne i Hercegovine. Vi ste čuli od ministra, ovdje su djelovala policija iz većeg broja kantonalnih ministarstva unutarnjih poslova i federalnih ministarstva unutarnjih poslova i uglavnom su to sastavi ovih specijalističkih, odnosno specijalnih jedinica za izvođenje visokorizičnih policijskih operacija. Ono što nije vam rekao komesar ovdje, u ovoj akciji jutro, noćas i danas, sudjelo je negdje blizu 500 policajaca.
vi ćete vidjeti na tim snimcima koji ćete dobiti. Ja sam zamolio komisara da vam to uruči, da to koristite u smislu prezentacije prema građanima, da ljudi vide na kakav način policija uopće radi u našoj zemlji. U isto vrijeme da oni koji se bave kriminalom, prije svega ove organizirane kriminalne grupe, vide šta ih čeka u nekom momentu kad budemo se mi susreli s njima, kao što je to danas bilo. Inače, vi vjerovatno koji pratite u policijske aktivnosti, problematiku kriminaliteta, vidite da je policija u zadnje vrijeme u Federaciji Bosne i Hercegovine dosta sa jednim ofanzivnim djelovanjem prema nositeljima kriminala. Nije to samo ovaj nivo koji smo danas ovdje gledali, ljudi koji se bave kriminalom, već sa opojnim drogama, pregovinom oružjem i drugim nekim vidovima kriminaliteta. Mi smo danas, jutros, Federalna uprava policije u Bihaću, uhapsila gradonačelnika Bihaća. A ovo govorim iz razloga da shvatite da u našem poslu, u borbi protiv organiziranog kriminala, korupcije, finansijskog kriminala, terorizma, da nema nedodirljivih. Mi ćemo nastaviti ovu aktivnost i u narednom vremenu i ovaj policijski pristup će biti još ofanzivniji, naravno, suradnji u zajedničkom radu sa tužiteljstvima koja su nadležna za postupanje po određenim krivičnim djelima. Mi smo u situaciji da imamo ne samo otvorene zahtjeve građana za ovakvim pojačanim aktivnostima, nego jednostavno to nužnost stanja aktualnog društvenog trenutka koji imamo u zemlji. I ja bih poručio svima onima koji smatraju da bez ikakvih odgovornosti mogu se baviti kriminalom, pribavljati protivpravnu imovinsku korist, bogatit se i tako dalje, u uvjetima u kojima većina građana vrlo teško živi u našoj zemlji, da neće to moći tako. I bit ćemo sigurno jedna vrlo ozbiljna prijetnja za takve likove, a imamo ih, nažalost, puno u našoj zemlji. Ja vam se zahvaljujem na ovom vašem izvještavanju i vjerujem da ćete na pravilan način potrebiti prije svega ove snimke koje će vam biti podijeljene, jer, kažem, oni pokazuju jedan vrlo konkretan pristup policije u borbi protiv kriminala. Vidjet ćete šta se tu sve događa na licu mjesta prilikom lišavanja slobode osoba koje su izvršili prekršaj. Hvala vam.